Kroz iglene uši rukometaši Srbije plasirali su se među 12 najboljih selekcija Evrope. Tim Jovice Cvetkovića savladao je selekciju Islanda rezultatom 29-26, ali im je za drugu fazu bilo neophodno da Švedska u drugom meču trećeg kola A grupe ne izgubi od Hrvatske. Šveđani su bili ubedljivi u meču sa domaćinom šampionata, vodili sa 8 golova razlike, a na kraju triumfovali sa 35-31, pa će Srbija u drugom krugu u Zagrebu igrati sa selekcijama Francuske, Norveške i Belorusije. Nismo uspeli na četiri razlike da pobedimo, da bude sigurno. Bili smo stvarno tužni posle utakmice jer bilo je sve u našim rukama da to rešimo ranije, ali eto, Švedska je odigrala stvarno fenomenalnu partiju. Nismo očekivali da će Šveđani da dobiju Hrvate ili uzmu bod, jer je Hrvatska veliki favorit. Drago mi je, normalno što smo prošli u drugi krug, drago mi je zbog igrača, drago mi je zbog našeg napora i truda koji smo uložili da prevaziđemo sve probleme koje smo imali. Sada odlazimo rasterećeni potpuno u drugi krug i nemojte da mislite da ne možemo i tamo da iznenadimo. Naši rukometaši u novoformiranu grupu E nisu preneli ni jedan bod, a priliku da se pomere sa dna tabele imaće već sutra kada se sastaju sa reprezentacijom Norveške. U drugom kolu otvorenog prvenstva Australije u tenisu Viktor Trojicki se sastaje sa Nikom Kiriosom. 22-godišnji Australijanac je 17. na planeti. Jedini dosadašnji duel sa našim teniserom prošlog leta rešio je u svoju korist. Susret na Heysens Areni počinje oko 9 časova po našem vremenu. Na turniru parova, Nenad Zimonjić i Rumun Florin Margea nisu uspjeli da se plasiraju u drugo kolo, pošto su poraženi od 9 nosilaca Španca Feliciana i Marka Lopesa sa 6-2, 6-4. Nina Stojanović i švajcarska tenisarka Viktorija Golubić savladale su slovenačko-španski tandem Klepač Martinez Sanchez sa 6-3, 6-3. Nina i Viktorija će se u drugom kolu sastati sa pobjednicama susreta u kome će nastupiti još jedna srpska predstavnica. Aleksandra Krunić i Katarina Bondarenko igraju protiv Anastasije Rodionove i Natalije Vakijanceve. Košarkaši Crvene zvezde nisu uspjeli da se približe poziciji koja vodi u play-off Evrolige, pošto su u 18. kolu pred svojim navijačima poraženi od ekipe Himke rezultatom 79-70. Crveno-beli su u većem delu meča bili u vojstvu, ali je iskusnija ruska ekipa uspjela da posljednju delnicu reši u svoju korist sa 11 koševa razlike, što je bilo dovoljno za triumf. Bolje od ostalih u timu iz predgrađa Moskve bio je Aleksej Šved sa 29 poena. U ekipi Dušana Olimpijevića Taylor Ročesti ubacio je 27 koševa, Dangubić je dodao 20, a Feldin 13. Ovo je 11. poraz zvezde u elitnom takmičenju, dok je Himke ostvario 10. triumf. U 19. kolu već sutra crveno-beli igraju u Tel Avivu protiv Makabija. Izraelci su sinoć poraženi od Olimpijakosa rezultatom 94-64. Bamberg je bio bolji od Žalgirisa 93-86, dok je Valencija savladala Barcelonu 81-76.